Dobro večer, poštovani gledalci, pratite peto ovonedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Ostavljamo za nama još jednu radnu nedelju, mora se priznati, brzo je prošla, bilo i mnogo događaja, mi smo iz dana u dan pomno pratili dešavanja na teritoriji ne samo Pirota, već i Pirotskog okruga. Tako i danas, između ostalog, nastavljamo priču o Tiger Tiresu i to priču o dobrom poslovanju. Juče ste u Hronici i u informativnim emisijama mogli da vidite kako je bilo na svečanosti otvaranja nove valjare koje je deo, tačnije završetak trogodišnjeg investicionog ciklusa jednog od najvećih izvoznika. Danas stiže vest da je Tiger Tires među vodećim izvoznicima sa trećeg se popeo na drugo mesto. Odmah je iza Fiat Chrysler automobila. Naravno, to nije sve što su pripremili za vas. Biće tu vesti iz školstva, iz kulture. Naravno, jedan deo posvećujemo politici, potpuno opravdano s obzirom da je u toku predizborna kampanja. A naravno, najavit ćemo i neka interesantna dešavanja za početak naredne nedelje, neizostavna tema sport, neki klubovi gostuju, neki će igrati na domaćem terenu, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Idemo na vesti dana. Kompanija Tiger Tires, drugi najveći izvoznik u Srbiji. Zahuktava se predizborna kampanja u Pirotu. U opštoj bolnici Pirot ugrađen prvi privremeni pacemaker. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Na samom početku pričat ćemo o Tiger Tiresu i danas još jednom podsjećamo da je kompanija Tiger Tires sa svečanim otvaranjem nove valjare zaokružila trogodišnji investicioni ciklus. Veoma uspešan, uloženo je mnogo novca, 215 miliona evra samo u modernizaciju fabrike, a od 2007. do 2015. godine uloženo je 300 miliona evra. Inače, Tiger Tires u ovom trenutku upošljava 3000 radnika. Na listi 15 najvećih izvoznika u Srbiji u prva dva meseca 2016. Tiger Tires je na drugom mestu sa izvozom u prva dva meseca od 54,7 miliona evra. Na prvom mestu je i dalje Fiat Chrysler automobili, dok je iza pirotske fabrike na trećem mestu Železara Smederevo objavilo je danas Ministarstvo finansija Republike Srbije. Vrednost izvoza 15 najvećih izvoznika u januaru i februaru je 576 miliona evra. Među najvećim izvoznicima je i kompanija Philip Morris iz Niša, HIP Petrohemija iz Pančeva i Naftna industrija Srbije. Džingl koji ste vidjeli najavljuje politički blok. Danas su se oglasile brojne političke partije ovde na teritoriji Pirota. Zahuktava se predizborna kampanja, pa krećemo od ovog jutra. Konferenciju za novinare danas je održalo poverenjstvo Srpske napredne stranke u Pirotu. Srpska napredna stranka u Pirotu zvanično je počela sa predizbornom kampanjom za lokalne izbore pod sloganom Moj Pirot, moj život, ujedinjeni napred. Narodni poslanik Radmilo Kostić kaže da će ujedinjeni sa građanima Pirota uraditi sve što je potrebno da bi se bolje živelo. Od posebnog značaja za realizaciju onog što želimo da uradimo je i podrška i stručna pomoć ljudi čiji su rezultati rada dobro poznati građanima Pirota. Jedan od njih je i gospodin Đorđe Mitić, nekadašnji savezni poslanik i dugogodišnji direktor pošte i načelnik okruga. Nosilac liste i kandidat za gradonačelnika Ljubomir Stojanović kaže da su se pri sastavljanju liste vodili kombinovanjem životnog i profesionalnog iskustva sa energijom mladosti. Posebno su ponosni, kaže Stojanović, što na listi imaju 20 žena i mnogo mladih ljudi. Odabrali smo časne, poštene, profesionalno ostvarene, ugledne ljude koji su posvećeni svojim porodicama, što garantuje da ćemo odgovorno i domaćinski rukovoditi lokalnom samoupravom i da ćemo u građanima videti saradnike u ostvarenju zajedničkih ciljeva. Koliki značaj SNS pridaje razvoju Pirota govori i činjenica da će u trećem mandatu sigurno imati poslanika iz Pirota u Republičkom parlamentu, kaže Milovan Drecun, član glavnog odbora SNS-a, i dodaje da je posebno osmišljen slogan koji objedinjuje redne brojeve liste SNS-a na lokalnim i republičkim izborima. Jedan i dva jednako Vučić i ja.
ja se odnosi na građane Pirota, da bismo građanima pokazali da ako žele da daju podršku listi koju predvodi Aleksandar Vučić i listi Srpske napredne stranke u Pirotu, trebaju da zaokruže broj 1 na republičkom nivou i broj 2 na izborima za Pirot. Iz povereništva SNS-a kažu da će tokom kampanje predstaviti planove za rešavanje problema u svim oblastima društvenog života, ali i predstaviti nove velike projekte. Reagujući na jučerašnje izjave pirotskih radikala da premijer Vučić nikad nije došao u Pirot na otvaranje nekog objekta, narodni poslanik Radmila Kostić kaže da su one neumesne. Vlada Srbije na čelu sa premijerom Vučićem juče je bila na obeležavanju godišnjice bombardovanja Jugoslavije, rekao je Kostić. Bilo bi stvarno krajnje neprimjereno da se gospodin Vučić, odnosno naš predsjednik stranke, pojavio na nekakvoj svečanoj manifestaciji. Ja stvarno izražavam žaljenje za oni koji postavljaju takvo pitanje da na takvom danu treba neko vlade Srbije da dođe. Ali mogu da vam kažem da kad Srpska napredna stranka preuzme vođenje lokalne samouprave ovde u gradu Pirotu, premijer Vučić će itekako dolaziti u Pirotu i pomoći će nam u realizaciji svih onih stvari koje ćemo od ponedjeljka u kontinuitetu predstaviti svim građanima Pirota. Na konferenciji za novinare u opštinskom odboru Socijalističke partije Srbije danas je predstavljena koalicija u kojoj su pored socijalista Jedinstvena Srbija i Partija Zelenih. Socijalistička partija Srbije je opštinskoj izbornoj komisiji podnela najviše sakupljenih potpisa za kandidaturu. Više ih imamo u rezervi nego što će ih neki drugi sakupiti. I to jasno pokazuje ozbiljnost naše stranke i liste Ivica Dačić SPS, koja će i na republičkim izborima i na lokalnom nivou biti pod rednim brojem 3, rekao je Vidojko Panajotović, nosilac liste na lokalnom nivou. On je najavio da na izbore izlaze u koaliciji sa Jedinstvenom Srbijom i Partijom Zelenih. Je naša pretpostavka i ono što je analiza koje mi imamo ovde u Socijalističkoj partiji Srbije, da će Socijalistička partija Srbije zajedno sa našim, kažem, partnerima ovde na izborima imati odlične rezultate. Kad to kažem, mislim da sve ono ispod 15% za Socijalističku partiju Srbije ovde u Pirotu, mislim da to ne bi bilo uspeh. A naše analize, naše procene su daleko veći procenat nego što ja sad pričam ovde. Partija Zelenih odnedavno ima novi statut koji prioritet stavlja na takozvanu zelenu ekonomiju, koja koristi obnovljive izvore energije. To je razvojna šansa Pirota. Kako je Pirot sada već grad, jedan od najvećih po svojoj površini u Srbiji, u regionu, a slobodno mogu da kažem i da je prvi po životnoj sredini, s obzirom da se proteže na obroncima Stare i Suve planine, po svom geografskom položaju i ruži vetrova u potpunosti odgovara za sprovođenje jednog ovakvog sistema. U Jedinstvenoj Srbiji nisu razmišljali sa kim će na izbore. Osnovno načelo Jedinstvene Srbije i našeg predsjednika Dragana Markovića Palme su borba za zapošljavanjem, odnosno otvaranje novih radnih mesta, borba protiv bele kuge, kao i pomoć socijalno najugroženijim grupama. Iz tog razloga naša koalicija sarađuje sa Socijalističkom partijom najduže na političkoj sceni. Nosilac liste Ivica Dačić SPS na lokalnom nivou Vidojko Panajotović i kandidat koalicije za narodnog poslanika, i to pod rednim brojem 68. A grupa građana Pirotska Nova snaga na današnjoj konferenciji za novinare saopštila je da će na lokalnim izborima nastupati sa Srpskim pokretom Dveri. Dragana Pejić-Ranđelović, predsjednica opštinske organizacije Srpskog pokreta Dveri u Pirotu i kandidat za narodnog poslanika na listi Dveri DSS, istakla je da saradnja s Pirotskom Novom snagom postoji od pre 4 godine. Ovo je nastavak jedne dobre, znači, političke saradnje u cilju konačnih promjena u Pirotu. Naša saradnja zasniva se pre svega na borbi da društvu vratimo prave porodične vrednosti kroz brigu o porodici kao osnovnoj ćeliji našeg društva. Ponudit ćemo naša zajednička rešenja u svim bitnim pitanjima za Pirot i Piroćance, koncipirana u 10 tačaka, o čemu će biti reči u daljem toku naše kampanje. Dušan Mitić istakao je da posle 13 godina vršenja vlasti i istih ljudi, osnovno pitanje birača na izborima nije ko će koliko ponuditi, već sa kim će ići na izbore. Mi smatramo da zbog toga svi učesnici u izborima trebaju da jasno kažu biračima da li podržavaju ovakav način, despotsko-podanički način upravljanja našom lokalnom samoupravom, donošenje odluka u korist interesnih grupa, negativna selekcija kadrova i saradnika,
lično bogaćenje ili podržavaju modern timski rad demokratske procedure uz učešće građana i potpunu kontrolu trošenja narodnih para. Jedan od nosilaca liste Pirotske nove snage Dimitrije Vidanović, odgovarajući na novinarsko pitanje kako komentariše oglašavanje bivše odbornice Pirotske nove snage, koja se protivi saradnje sa Srpskim pokretom Dveri, rekao je. Pirotska nova snaga je nastupala pre 4 godine na lokalnim izborima samostalno, u jednom trenutku je nastupala kroz Srpsku naprednu stranku. Odlučili smo zbog neprincipijelne politike koju Srpska napredna stranka vodi prema lokalnoj vlasti da opet nastupamo samostalno na lokalnim izborima. U tom trenutku kada smo opet se vratili na pozicije Pirotske nove snage, mnogi ljudi su ostali u toj Srpskoj naprednoj stranci i ja zaista nemam šta loše da kažem o njima. U trenutku kada smo se dogovarali oko koncipiranja zajedničke liste sa Dverima, takođe određeni ljudi koji su smatrali da je to za njih neprihvatljivo, imali su pravo da odluče o svom daljem političkom angažovanju. Vidanović je na pitanje hoće li biti koalicija sa nekim od stranaka odgovorio da sigurno neće sa koalicijom za Pirot. Pokret je Bučilo Momčilo Đurđić na današnjoj konferenciji za novinare predstavio je svoj program za predstojeće lokalne izbore. Momčilo Đurđić, osnivač pokreta i nosilac izborne liste Ja Bučilo, istakao je da je prethodnih godina bilo propusta u vođenju grada, najviše sa ekonomskog stanovišta. Rezultat ove lokalne vlasti možemo vrlo kratko da svedemo. Za 12 godina oni su izgubili 12% stanovništva i imaju skoro isto toliko nezaposlenih brojeno u hiljadama, znači oko 12.000 nezaposlenih. Vlast Vladana Vasića je dobila treći svoj mandat na projektu Aha Mura 1. maj. Bilo bi logično da taj mandat izgubi jer je 1300 ljudi na jedan prevaran način ostalo bez posla. Mi smo na nekim primjerima, kao što je recimo Festival Pirotske peglane kobasice, čiji sam autor, pokazali kako može bez dinara kapitala, koristeći samo intelektualni kapital ili kreativni kapital, to je ono što se kod nas kratko zove mozak, da se napravi jedna manifestacija, da se napravi jedna fabrika, tako da kažem, gde će ogroman broj ljudi imati materijalno koristi finansijsku zaradu. Đurđić kaže da je prikupljanje potpisa za pojedine stranačke liste bilo nelegalno. 7. marta je Maja Gojković raspisala izbore. 8. marta su se pojavila dokumenta, izborna dokumenta na sajtu Republičke izborne komisije. A ove koalicije su prethodnog dana predale liste, pre nego što je Republička izborna komisija i objavila dokumenta. Znači, mi smo 8. marta kao normalna lista otišli kod Saše Jovanovića, koji je sekretar izborne komisije, i preuzeli dokumentaciju, jer pre nije mogla da se preuzme, regularno. U momentu kad smo mi preuzeli dokumentaciju, 12 sati pre toga su ove lista vladajuća predala listu. Znači, odakle njima dokumentacije? Grupa građana Ja Bučilo zalaže se između ostalog za osnivanje Nacionalnog muzeja ćilima u Pirotu, za osnivanje Akademije mleka i hrane dr. Zoran Đinđić, za postavljanje gradskog zaštitnika građana. Na pitanje da li je izvesna koalicija sa nekim od stranaka, Đurđić odgovara da još nema nagoveštaja jer niko do sada nije predstavio program. Brojne političke aktivnosti danas u Pirotu je u popodnevnim satima, tačnije od 17 časova, održan miting Srpske radikalne stranke. Na mitingu je govorio lider Srpske radikalne stranke, dr. Vojislav Šešelj. Najviše rukovodstvo Srpske radikalne stranke, predvođeno predsjednikom stranke doktorom Vojislavom Šešeljem, održalo je miting u Pirotu. U svom obraćanju članovima i simpatizerima Srpske radikalne stranke, doktor Vojislav Šešelj osvrnuo se na posljednjih 16 godina vlasti u Srbiji i rezultate te vlasti. Nema tu bitnih razlika. Svi su u službi Zapada i svi bi da nas uvedu u Evropsku uniju po cenu gubitka i nacionalne časti i ponosa i obraza i po cenu svođenja našeg naroda na robovsku radnu snagu. Zašto smo mi interesantni Evropskoj uniji? Pa iz istog ovog razloga iz kojih je Evropskoj uniji bila interesantna Bugarska ili Rumunija. Ništa oni ne ulažu u razvoj Bugarske i Rumunije, nego žele jeftinu radnu snagu, jeftine sirovine i dominaciju na tržište.
Na predstojeće lokalne izbore srpski radikali u Pirotu izlaze spremni sa jasnim idejama i predlozima koji su u službi građana. Zalagaćemo se da socijalno ugrožene porodice sa 4 i više dece imaju prioritet pri zapošljavanju. Podsjećam da je naša ideja bila da, kad smo bili deo vlasti, da osobe starije od 65 godina imaju besplatan prevoz, a treće dete ima razne beneficije iz budžeta lokalne samouprave. Želim da kažem da će buduća odbornička grupa Srpske radikalne stranke u lokalnom parlamentu staviti akcent na ulaganje u turizam, poljoprivredu, brendove, ulaganje u mlade ljude koji su naša budućnost. Predsjednik opštinskog odbora Srpske radikalne stranke Saša Antonović je podsjetio prisutne da su srpski radikali tokom svog rada u lokalnom parlamentu kao odbornici podržali sve dobre infrastrukturne ideje koje su realizovane. Mitingu u Pirotu prisustvovali su i Zoran Krasić, potpredsjednik Srpske radikalne stranke, general Božidar Delić, kao i svi predsjednici opštinskih odbora Srpske radikalne stranke Pirotskog okruga. Prelazimo na teme iz zdravstva. Juče je u opštoj bolnici Pirot na odeljenju interne medicine ugrađen pacijentu prvi privremeni pacemaker. Intervenciju radio dr. Srđan Spasić, internista opšte bolnice Pirot, uz asistenciju primario sa doktora medicinskih nauka Vladimira Mitova, načelnika invazivne kardiologije opšte bolnice Zaječar i uz tehničku podršku njegovog tima iz pacemaker centra bolnice u Zaječaru, navodi se u saopštenju Pirotske opšte bolnice. Posle intervencije pacijent se dobro osjeća, hospitalni tok protiče bez komplikacije, kažu nadležni u opštoj bolnici. Čuli ste koje su to novine u bolnici, u stvari ovo je početak uvođenja nekih novih operativnih metoda. Mi smo nedavno pričali o novinama na odeljenju ortopedije, a u narednim minutima više o školstvu. Ono što je važno da znaju roditelji je da predškolska ustanova Čika Jova Zmaj počinje sa upisom dece za radnu 2016-2017. Godinu za nekoliko programa, za pripremno predškolski program, program celodnevnog boravka dece i program skraćenog boravka dece. Upis počinje 1. i trajeće do 28. aprila od 9 do 15 časova u vrtiću Lane. Inače, upis za seoska naselja je također u objektu Lane. Za upis je potrebno poneti izvod iz matične knjige rođenih, prijavu za upis, dokumentaciju koja dokazuje činjenice bitne za upis i ostvarivanje prava utvrđenih zakonom, a sve dodatne informacije možete dobiti u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj, kažu nadležni u ovoj ustanovi. A u 12. međunarodno obrazovno istraživačkom programu, čiji su pokrovitelji CERN i IPOG, učestvovalo je 6 učenika 3. i 4. razreda Pirotske gimnazije. Ovo su zaista lepe vesti. U okviru 200 naučnih institucija aktivno je učestvovalo 10.000 učenika srednjih škola iz 47 zemalja širom sveta. Na republičko takmičenje iz fizike plasiralo se 8 učenika ove škole. Mart mjesec je vreme kada se obično intenzivno kreće sa opštinskim okružnim takmičenjima, odakle se naši đaci plasiraju na republička takmičenja i verujemo da će i ove školske godine biti izuzetno uspešni u svim predmetima u kojima nastupaju. A ono što nas očekuje 26. marta je tradicionalna opštinska smotra recitatora. Pirot je jedan od retkih gradova gde se ovakvo takmičenje održava i zaista je zadovoljstvo što ćemo i ove godine imati veliki broj učesnika, tako kažu organizatori. U čitaonici Narodne biblioteke tradicionalno takmičenje počinje u 10 časova, a predsjednik žirija će na dan takmičenja u 12 časova se najpre obratiti takmičarima, njihovim nastavnicima i predstavnicima medija. Ono što nam sledi naredne nedelje, najpre 29. marta u čitaonici biblioteke, je predavanje profesora doktora Dragiše Bojovića. Predavanje na temu Pravoslavni hrišćanin u svetskom vrtlogu biće održano sa početkom u 18 časova, a predavanje organizuje Pravoslavno udruženje Vladika Vasilije Kostić.
dan pre, u ponedeljak 28. kao što smo i najavljivali prethodnih dana, predstoji nam nastavak koncertne sezone i veliko zadovoljstvo što će u Pirotu nastupiti čuveni violinista Jovan Kolundžija i pijanistkinja Nada Kolundžija. Na programu su inače dela Chryslera, Sensana, Jean-Marie Leclerc, a koncert će naravno biti održan u dvorani Doma kulture sa početkom u 19.30. Mi smo u popodnevnim satima dobili još jednu lepu informaciju da će poznati umetnici i već od 17 časova biti gosti osnovne muzičke škole Dr. Dragutin Kostuški i družit će se sa đacima ove škole i verovatno će deca imati priliku da nauče nešto novo i interesantno. Sledi obiman sportski blok, moram priznati, s obzirom da naši sportisti ovog vikenda imaju prvenstvene obaveze, što ovde u Pirotu, na domaćem terenu, što negde u nekom od gradova u Srbiji. Krećemo sa fudbalom u 18. kolu Srpske lige Istok, Pirotski Radnički, sutra od 17 časova u Despotovcu igra sa ekipom Sloge. Inače, trener belih Marijan Živković se danas vratio sa specijalizacije u minhenskom Bayernu, gde je pratio rad Pepe Guardiola i njegovog stručnog tima, ali će sutra u Despotovcu biti na klupi Radničkog. Beli najavljuju juriš na pobedu jer ne odustaju od svog cilja, a to je plasman u prvu ligu. Kada već govorimo o fudbalu, važno je napomenuti da počinje okružna liga. Ovog vikenda startuje prolećni deo prvenstva okružne fudbalske lige, a u prvom kolu se sastaju Tanasko Rajić Drugar, Gnjilan Borac, Jedinstvo Napredak, Zvezda Padež, Spartak Mladost i Željuša Vladimir Durković. A Pirotsko jedinstvo se grčevito bori za opstanak u zoni jug u 18. kolu utakmici koje je za popularne novomarce biti ili ne biti. Dočekuju u nedelju Slogu iz Leskovca. Ova utakmica se igra na glavnom stadionu i počinje u 11. časova. U narednim minutima više govorimo o košarci. U 23. kolu druge lige košarkaški klub Pirot gostuje sutra u Beogradu gde se sastaje sa liderom prvenstva, ekipom Dinamik. Domaćin ima novog trenera, proslavljenog stručnjaka Miroslava Mutu Nikolića i u ovaj susret praktično ulazi kao veliki favorit. Naš tim u Beograd odlazi bez bele zastave. Da u sportu nema velikih i malih, košarkaši Pirota dokazali su u prvom delu prvenstva kada su na domaćem parketu prosto pregazili favorizovanu ekipu Dinamik iz Beograda. Dinamik je lider prvenstva i sutra naš tim gostuje u Beogradu. Domaćin je opet na papiru veliki favorit jer je jači za novog trenera proslavljenog stručnjaka Miroslava Mutu Nikolića. To ne brine naše. U principu ja mislim da nemamo šta da izgubimo. Od razlika od prošlog kola više nije trener Kusmuk, nego im je trener Muta Nikolić. Tako da su oni, zahvaljujući njemu, uspeli da pobede Dinamik u Dunavu gostima i kući Planu. Tako da se radi o jednoj ekipi koja od prvog dana, od početka priprema pa sve do danas nisu odustali od ciljeva. Za igrače je izazov kada na klupi vide takvog trenera, a na parketu imaju protivnike nekada sjajne prvoligaške igrače. To je dodatna motivacija kad neki jedan reprezentativni trener koji ima toliko iskustva i medalje za sebe vodi ekipu protiv koje treba da se igra. Druga stvar, mi ulazimo totalno rasterećeni, idemo u lideru, nemamo šta da izgubimo, idemo maksimalno motivisano, dobro smo trenirali ove nedelje, tako da se ja nadam jednoj fair i korektnoj utakmici i nadam se da ćemo završiti sa pobedom kao u prvom delu sezone što je bilo za nas. Utakmica Dinamik, košarkaški klub Pirot, igra se sutra od 17 časova u Beogradu na Dorćolu i u sali Dinamik. Trener Mitić i Matija Mladenović pozvali su sve Pirotčane koji studiraju, odnosno žive i rade u Beogradu, da sutra budu uz naš klub. A seniorke ženskog košarkaškog kluba Gimnazijalac posle osvajanja trećeg mesta u regularnom delu prvenstva su obezbedile plasman u play-offu druge ligi Jug. Samo prvoplasirana ekipa obezbedit će plasman u prvu žensku ligu Srbije. Inače, košarkašice Pirota najpre se sastaju sa ekipama iz Šapca u petak i subotu i mi im naravno želimo mnogo sreće. A ženski rukometni klub Pirot u 11. kolu Super B lige 27. marta gostuje ekipi Metalac u Kraljevu. Utakmica se počinje u 19. časova, a posle 10 odigranih kola pirotske rukometašice imaju 8 bodova i nalaze se na 7. mestu na tabeli.
Prvenstvene obaveze imaju i odbojkašice i odbojkaši. U 15. kolu druge lige Istok odbojkašice i odbojkaši gostuju. Dame igraju u Leskovcu sa ekipom Leskovac 98, a odbojkaši Pirot igraju u Kuršumli protiv lidera prvenstva ekipe Toplički Vitezovi. Naravno, najavili smo sva sportska dešavanja, naravno našim sportistima želimo mnogo uspeha u ovom kolu prvenstva. Čuli ste, ne igraju svi paralelno i u isto vreme. Naravno, o svim sportskim informacijama dobit ćete konkretne, da kažemo, i rezultate u ponedeljak u novom izdanju u emisiji Sportsko srce, naravno, i tokom sutrašnjeg dana, tokom vikenda. Ono što meni preostaje da vas pozdravim, da vam poželim prijatno veče i prijatan vikend. Naravno, mi ćemo i dalje pomno pratiti sva dešavanja na teritoriji Pirotskog okruga. Naša naredna informativna emisija večeras, Dnevnik 2 u 20:30. Prijetno večer.